بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. نستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، نسمو ناشن زدن بردان يقول لي أو بوغلاو كوم بوغلاو بابو من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله. بوغلاو داي أدفيروانيا أو الله عز وجل دا سيشوفيك ستربينا نيغوي odredbi. I došli smo do hadisa koga autor spominje, o kome Enes ibn Malik kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza arada Allahu bi abdin iza arada Allahu bi abdihi al-khair ajjala lahu al-uqubata fi ad-dunya, wa iza arada bi abdihi ash-sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafihi bihi yawm al-qiyamah." Hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Kaže, kada Allah hoće svome robu dobro, on mu požuri kaznu na dunjaluku. Kada mu želi dobro, onda mu požuri kaznu na dunjaluku. A ako mu želi loše, onda mu zaustavi tu kaznu, odgodi je do ahireta. Da na ahiretu, znači, bude, da na ahiretu bude kažnjen. Ovaj hadis bilježi imam Tirmizi i Hakim, i ocjenio ga imam Tirmizi da je dobar. I bilježi ga imam Tabarani i Hakim od Abdullaha ibn Mugaffala, i bilježi ga također Ibn Adi od Ebu Hureyre, i bilježi ga Tabarani u drugoj verziji od Amara ibn Jasira. Pa je hadis došao od skupine ashaba poslanika sa osvrme, što ukazuje šta na njegovu osnovu. Znači, da ima jaku osnovu. Ne mora znaš tako je došao sa različitim putima da je šta vjerodostojan. Nije tako. Ali ako ima, znači, jedna verzija koja je dobra ili vjerodostojna, druge verzije, znači, samo podupiru i ukazuju, znači, na osnovu, jeli, tome hadisu. Kada uzvišeni Allah želi robu dobro, požuri mu kaznu na dunjaluku. Ovo je milost Allaha azzawajal, da čovjeku požuri kaznu na ovome svijetu. Da bude kažnjen nečim od onoga što obično zadešava ljude, znači, da bi mu to bila iskupina i da ne bi na ahiretu bio šta? Da ne bi na ahiretu bio kažnjen. Kaže šehol Islam ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, kaže, nedaće su blagodat. Nedaće koje zadešavaju ljude su blagodat. Jer iskupljuju čovjekove grijehe. I svaka nedaća treba od čovjeka dozu sabora. A za taj sabor će čovjek biti, jeli, za taj sabor će čovjek biti nagrađen. I kaže da su ove nedaće za čovjeka dobro, osim ako ta nedaća prouzrokuje nešto gore po njega, u smislu da je čovjek nezadovoljan Allahom odredbom. Jel u redu? Nedaća kada čovjek izgubi nekoga od bližnjih, ta nedaća biće nagrađen za to. I to je dobro za njega u smislu nagrade i sabora. Ali ako bude naricao i bude govorio pogrdno o stvoritelju azzawajal i ne bude zadovoljan njegovom odredbom, znači tada može biti po njega šteta i može biti po njega zlo. Pa je zlo, da li nedaća sama po sebi ili njegov postupak? Njegov postupak. Njegov postupak je, znači, uzročio, da, a nikako nije. Nedaća sama po sebi, ona je za čovjeka, jeli, dobro, i time uzvišenje Allah zelo čisti ljude, jeli, od grijeha. Pa ko se strpi, biva, kako kaže uzvišenje Allah, te barak i otajala, u najke alehim salavatom i rabbihim u rahmet. Na njih je Allahov salavat i rahmet. A kada želi robu loše, onda mu odgodi kaznu njegovu. Da, znači, bude kažen na ahiretu u potpunosti za ono što je činio. I zato će, braćo, čovjek, nevjernik u džahennemu će imati poseban oblik. Njegov zub će biti kao šta? Kao brdo Uhud. Znači, to je
koža će mu biti debela tri dana hoda. Tako došlo u predaju. Debela koža, da što više, jer koža je ta, jeli, gdje su ovaj, čula jeli, za bol, i čovjek će biti, znači, kažnjavan, u drugoj predaju kaže da će biti 40 podlaktica od podlaktica gordog debarake oteala. Da će biti toliko šta? Široka koža. Da bi osjetio što veću šta? Bo, tako se govori, jeli, drugi dijelovi tijela se opisuju koliki će biti da bi samo što veću bol okusio. Možete misliti ako je brdo u zub, ko brdo uhod, kakav je onda čovjek insan tu. Jer što je manji, manja je površina šta? Zakažnjavanje. Pa će imati, znači, jeli, veću kaznu. Ovdje je spomenuo autor ovaj i kaže, nakon ovoga hadisa, kaže وَقَالَ إِنَّ عِظَمَ الْجَزَاءِ مِنْ عِظَمِ الْبَلَاءِ وَإِنَّ اللَّهَ عَزَ وَجَلَّ إِذَا أَحَبَّ قَوْمٍ ابْتَلَاهُمْ فَمَنْ رَضِيَ فَلَهُ رِضَى وَمَنْ سَخِطَ فَلَهُ سُخْطُ. Ovdje je spojio autor, kao da je spojio da je ovo sve jedan hadis. A nije, to su stvari dva hadisa. To su dva hadisa koji su došli, jeli, odvojeno, samo je autor ovdje spomenuo, znači zajedno. I ovo ukazuje da čovjek treba uvijek imati, znači, lijepo mišljenje o stvoritelju tebareke ve teala, i kad te kazni, odnosno kad te iskuša nečim, da je to dobro za tebe i da nećeš to isto imati šta na ahiretu. Da nećeš isto tu. Čovjeku je lakše ovdje kada na dunjaluku, jel tako, kada je kažen, kakve kazne dobiva. Pa da te kazne budu, jel tako, u nekakvim ratama, da budu odvojene, da budu podijeljene. Znači, lakše je podnese to nego da mu to dođe od jedan put. Pa kako onda kada se radi, jeli, o ahiretskoj kazni? Vasa en tekrehu šejen, ohova hajru nekum. Vasa en tuhibbu šejen, ohova šarru nekum. Allahu ja'lamu entum la ta'lamun. Nešto mrziš i smatraš da je to pogubno, a na kraju kad pogledaš i kad sabereš sve, vidiš da nije moglo biti bolje od toga što te zadesilo. Ovdje se kaže u ome hadisu, inna izam el džezam, inna izam el bela. A nagrada je shodna belaju koji čovjek ima. Nagrada je shodna belaju koji čovjek ima, znači iskušenju. A uzvišen je Allah kada zavoli neke ljude, on ih iskuša. Pa ko bude zadovoljan, njemu pripada zadovoljstvo Allahova. A ko se rasrdi, njemu pripada srdžba Allahova. Ovaj hadis je spomenuo autor dva hadisa zajedno, zato što jedan i drugi bilježi Tirmizi istim lancem prenosilaca. Ponekad Tirmizi ili neko drugi od prenosi Tabarani, naročito prenosi, kaže u obihi i njime. Šta njime? Tim lancem prenosilaca drugi hadis. I njime, drugi, i njime. Pa tako spomene skupinu hadisa. Šta? Istim lancem prenosilaca, jer je čuo od jednog šeha koji je čuo od istog, i ovaj mu sjedio i pričao koje hadise čuo, znači tim lancem prenosilaca. Pa ovaj hadis kaže ovome hadisu, imam Tirmizi, pričao mi je Kutejbe. Kutejbe, to je Kutejbe ibn Sa'id. Kaže, pričao mi je Lejs, a to je Lejs ibn Sad. Kaže, pričao mi je Jezid ibn Abi Habib, pričao mi je Sad ibn Sinan od Enesa, od poslanika sa osam. Pa je znači istim lancem došlo, jednim lancem, tako kod tebe, od Lejsa, od Jezida, od Sada, od Enesa, pa je onda autor to spojio, znači kao šta, jedan, kao jedan. Nagrada je shodna tegobi koju čovjek podnosi. Ovo je, bitno je, braće, ovdje naglasiti da nije ovdje tegoba koju sam čovjek sobom izazove. Jel u redu? Da sam čovjek krene na hađ pješce. Jel u redu? Ste vi čuli za našeg generala? Krenuo pješce na hađ i želi obaviti hađ. I drugi ide avionom. Nema ovaj nikak, ovaj nema veće nagrade. Ti sam sebi otežavaš. Allah te nije zadužio. Ljudi su išli na hađ iz Hidžaza, pa nisu išli pješce, nego su išli na deni. Zbar se kakvog ovaj, dorata pripremio da uzješ još ili nešto da se ne... Nego on se, znači, pati i otežava sam sebi, njegov hađ neće biti vrijedniji. Ali da si iskušan, pa nemaš nego tako, e onda, jel, kao čovjek, recimo, da kopka traži, kopka da ga zatvore u zatvor. Kaže, sve ovo ima prošlo kroz vadu, moram ja u zatvor. Moram ja okus malo zatvora. I kopka izaziva službe, izaziva, i ovi ga sve jednog dana pokupaju u zatvor. To je, nema nikakve nagrade. Jer ti sam šta? Tražio zatvor, sam si sebi htio belaj, ali ti nisi ništa radio, došao, neko te optužio, neko ti nešto podmetnuo, podvalio, osuđen, što mi kažemo, na pravdi Boga, jeli, prav zdrav, i nakon toga čovjek, e on ima nagradu. Isto kao siromaštvo. Čovjek sjedi, neće da radi, kaže, ovaj, ko se strpi u siromaštvo, velika je nagrada, i neće da radi. Ti možeš imati samo kaznu još uz to.
Jer neće li si lijen čovjek, nećeš da radiš. Ali čovjek radi, radi, ali Allah ne da bereket. Nema, ne možeš poklopiti. Rupa uvijek više curi nego što ulazi, jel tako? Takav ima nagradu za, ako se strpi na siromaštvo. Iskušan si, nema, ali da čovjek sam sebe otežava, uzvišen Allah kaže, juridu Allahu bikum li yusr, wala juridu bikum li usr. Allah želi da vam olakša, ne želi da vam otežava, u bilo kom pogledu, želi da vam oteža, da vam poteškoće stvar. I stvorio je sve, osehara lekum ma fil ardi džemi'an min, i sve što ima na zemlji počinio vam je. I onda ti uzmeš, kreneš sam na hađ, pješice. Džehl, šeitan može u čovjeka uraditi ono što, džehl, ono što ne mogu šeitan i njegove vojske. A nagrada je shodna tegobi koju čovjek podnosi. Ovaj hadis imam Tirmizi ocijenio dobrim i on je došao i u drugim formama. Ovdje kaže se inne ivamel džeza, nagrada je shodna belaju. Znači, da čovjek koji je iskušan ima belaj, da pored čišćenja od grijeha ima šta još? I nagradu. Jer belaji čovjeka čiste, je li tako? Biće čovjek, kako došao od stalno iskušan, dok ne bude hodio po zemlji, nema šta? Grijeha. Znači, grijesi ga čiste od čega? Iskušenje ga čiste od grijeha. Dobro, a ima li nagradu? Iz ovoga hadisa se može razumjeti šta? Da ima i? Da ima nagradu. Kaže se, inne izamel džezaa, min izamil bela. Nagrada je shodna belaju. Pa je nagrada, a nije šta. Jedino da kažemo ovdje misli se nagradom šta? Opraštanje grijeha, čišćenje grijeha, moglo bi biti. Šejh Islam ibn Kajim je odabrao mišljenje da nema nagrade, da ima samo šta? Čišćenje od grijeha. Osim kaže, ako, alejkum selam, osim ako to čišćenje od grijeha ili to iskušenje navedu čovjeka da čini dobra djela, poput recimo sabora. Pa je onda nagrađen za šta? Za sabor. Poput istigfara. Desno se preselio mu nešto, kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. La haula wa la kuvvete ila billah. Znači nešto kaže ili traži oprosta od Allaha, onda će biti nagrađen zato što ga je to iskušenje navelo da šta? Da kaže nešto zbog čega će, ali u protivnom kažu iskušenja kao iskušenja sama po sebi, ne, samo, to kaže šejh Islam ibn Kajim, samo čovjeku šta? Čiste loša djela, a neće imati za to nagradu. Kaže, kad uzvišeni Allah zavoli jedan narod, on ih iskuša. Subhanallah. Ovo insan kad ima pred očima, znači, koliko će se odmoriti u svome životu i neće opteretiti samoga sebe, nego da shvati iskušenja čovjek kao Allahovu ljubav prema robu. I da mu nije time želio dobro, nego želio mu najbolje. Želio znači da ga očisti. I on navodi učenjaci često, kao majka kada otac ili udara dijete. Ne udara ga zato što ga mrzi, nego želi mu dobro i da ga popravi i da bude čovjek. I jednoga dana on će biti zahvalan svojim roditeljima što su ga odgojili kako treba. E tako isto i sa čovjekom. Treba znači nešto da ga ponekad da ga usmjeri ili da ga spriječi u zlu. I pitan je poslanik sa osrme koji su ljudi najveće iskušenja, pa je rekao poslanici, potom oni koji slijede. Kaže, čovjek biva iskušavan shodno svoje vjere. A kolika ti je vjera i kakva ti je vjera, takva su ti i iskušenja. Pa čija je vjera čvrsta, povećaju mu se iskušenja. Čija je vjera blijeda, bivaju mu, kaže, iskušenja shodna njegovom vjerom. Ovdje je bitno, u hadisome koga spomenu, da su najviše da im iskušenja ko poslanici. Ovdje je stvar, braćo, vezana za teuhid. Ovaj hadis ima jake veze sa teuhidom. Zato što poslanik, bilo koji, kada ga snađe nešto od zla, može li sam sebi koristiti? Može li pomoći sam sebi? U smislu da on otkloni od sebe taj belaj? Ne može. To uzvišeni Allah može, je li tako? I snađe poslanika, sa osam snalazla, i bolest, i opsihren bio, i gubio svoju porodicu, i siromaštvo, i tako druge poslanike, iskušenja, progoni od naroda. Znači, najviše su prolazili kroz iskušenja. Jesu li mogli jednog dana kazati, dosta više od danas, više nema toga? Nisu mogli. Pa dobro, može li onda poslanik tebi pomoći? Ako ne može samome sebi, u tom kontekstu. Ne može ni od tebe otkloniti nikakvo štetu i zlo koje te snađe, nego će ti kazati obrat se gospodaru, zvuči kome se ja obraćam kada mi nešto treba. A kako onda da se dođeš kod kabura i da prizivaš tamo nekakvog dedu
ne znaš ni kada je umro, ni ko je bio, ni šta je bio, ovaj, to je zabranjeno i znači odudra od jel, temelja teohida. Fema radije felahu rida. Ko bude zadovoljen, njemu pripada zadovoljstvo. Zadovoljstvo. Fema radije felahu rida. Čije zadovoljstvo? Allahu azza wa jalla. Njemu pripada Allahu zadovoljstvo. Dobro. Allah vraća od njegovih svojstava jeste, čime je sebe opisao, je zadovoljstvo. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha lanharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah je zadovoljan njima i oni su njime. Sabikuna lawaluna min almuhajirina wal ansar wal ladina tabawhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Opisan suri Teube i u, znači ovaj i u drugim surama opisan je čime da ima rida, da ima zadovoljstvo. I to su svojstva koja ehlu sunnet kaže za njih i naš selef kažu mi potvrđujemo kakva jesu, ne ulazimo u njihovu kakvoću, a s druge strane ne negiramo ih. Niti ih metaforički tumačimo. Da kažemo, Allahova kakvoća, a Allahovo zadovoljstvo, to je njegova nagrada. Ne, to je njegovo zadovoljstvo, to je njegovo tebarkala svojstvo. Kao što se uzvišeni Allah srdi, jel se ljuti uzvišeni Allah? Molim. Srdi se, naravno, ovaj, koliko je u Kur'anu puta spomenuo gadab, srđbu Allahovu. Na njih neka je srđba Allahova. I proklestvo i slično tome. Uzvišeni Allah se srdi. I on je za... Kako mi ne znamo? Ali mi to potvrdimo. Za razliku od onih koji svaku do tih, znači do tih svojstava, jeli, metaforički ga tumače i kažu ovaj, vi ste utjelovili svoga gospodara. Vi ste gospodara napravili da ima i stopalo, da ima i ruke, da ima i lice, da ima... Vi ste napravili njega, kaže, insana. Vi ste ovaj mušabbihe, antropomorfisti koji jeli u tijelove gospodara. A to je kufor. To je kufor. Pa je mezheb selefa, braćo, bio da potvrdi ta svojstva. Imate danas jednu izjavu, izreku. Kaže se mezhebu selefi eslem wa mezhebu l'halefi e'alemu wa ahkem. Kaže mezheb selefa je eslem. Predaniji. Predaniji. U njemu je selamet. A kaže mezheb, to je selefa, a mezheb halefa kasnije generacija je, kaže, mudriji i učeniji. Znači, to su riječi koje su, kad se stavi na vagu šarijeta, dobiješ 0 na kvadrat. Ako nisi u minusu. Kako može biti mezheb selefa da je predaniji, a ovaj učeniji? To je kontradiktorno. Ono što je predanije, to je učenije. I bolje. I preče kod gospodara zvon. I kako može biti halef učeniji od selefa? A nećete naći kod selefa harfa jednog, od učenjaka selefa koji su prošli, da je iko protumačio ruku da je to milost. Ili da je protumačio lice da je to nagrada. To nećete da kopate, da se slomite po knjigama, nema ništa od selefa o tome. Svako kaže od njih, onako prihvatamo onako kako je došlo bez ulaženja u kakvoću. Lice, nećemo kazati uzvišeni Allah zna šta s time cilja. Ne, cilja se lice. Ali mi ne znamo šta. Kakvoću. Poistovjetili gospodara zvon za čovjekom? Ime smo poistovjetili. Ime jeste za čovjeka je lice i uzvišeni Allah ima lice. To nikakve veze nema sa kakvoćom, to se razlikuje jer uzvišeni Allah ništa mu nije slično. I to je mezheb selefa. E nakon toga onda dolazi učenjaci u potomnim generacijama koji su iz straha da ne opišu Allaha za ođel nečim što ne bi mu doličilo, počeli da šta? Metaforički znači tumače. Pa kad se spomene nešto od organa, da Allah ima prste, da su ovaj ljudski ovaj, srca, da su i njegovi prsta, to ba napred, ne možemo gospodaru pripisati prste. Ne možemo gospodaru ovo, ne možemo ono. Poslanik sam svema opisao gospodara, te barok tala ti. I nikada nije ashabima rekao, ovaj, ovako, jeste kad čuli da je neko hadis rekao, i, na primjer, i ljudska srca su između prsta gospodarovi, ali ashabi moji, znate ono prsti, dogovorili smo se, nisu to prsti, ili tako? Nego rekao prsti i ostavio. Nije pojašnjavao. Jer ista ta šubha mogla biti u glavi ashaba, da tako kažu kao i ti? Jeste.
ali nisu to kazali. Što znači da nisu ni naumni, ni nikako padalo, ni iz daleka da to što metaforički tumače, kažu, znamo prsti, ali poslanik sam nije govorio o kakvoći i završena priča. Znamo da je uzvišeni gospodar stavi stopalo u džehennem, kako što ne znamo ništa, nije im rekao poslanik sam, ako nam kaže, onda ćemo reći dalje šta je i kako je. Stopalo ovakve i onakve prirode, nemamo pravo. I tako se čovjek veže za kitab i čime je uzvišeni Allah sebe opisao i sunnet poslanika sa osam i čime je uzvišeni Allah opisan u sunnetu i zaustaviš se tamo gdje je selef stao. Kažeš ne znamo kakvo će. I završi. I rahat živiš, nisi u mukama. Pa je ta izjava da je mezheb selefa predanija, mezheb halefa da je učeniji i ovaj, mudri, to je batil da ne može biti veći. I to su sudni islamski učenjaci, znači govorit će o toj izjavi. Jer oni su na neki način morali znači pravdati jeli, svoje ubjeđenje. Što je bez imalo sumnje pogrešno. I onda nemoguće je vraćao da u prva recimo dva ili tri stoljeća islama, zlatna stoljeća islama, toliko uleme je prošlo, toliko imama, koji su uzor, koji su spomenuti u Kur'anu. Sabikune leuvelune mine muhađirine volen sad, uallezine teba'uhum bi ihsan. Koji slijede muhađire i insani, ko će ih slijediti? Mi slijedimo. Slijedili su i tabi tabini, odabrane generacije za koje najbolji ljudi su u mome stoljeću, potom oni koji slijede, ali tako, najbolji ljudi. Ali jeste, ti najbolji ljudi, samo što su oni malo ovaj, fulali su akidu. Nisu oni to baš dobro skopčali, to nije tako, nije ruka, nego ruka je milost. I onda smo od našeg selefa napravili najgore. Valah, ako naš selef ne valja, ako se ne možemo na njih vratiti, ovaj, onda ne znam gdje su nam izvori i ko nam je uzor. Dobro, ljudi koji su metaforički tumačili ova svojstva. Što ćemo sa njima? Ćemo i čafiriti. Kažu, Allah ima ruku, Allah kaže, ima lice, za sebe govori. Oni kažu, nema lice. To je milost. Pogrešno tuma. Znači, oni su, kad su to kazali, jesu oni to kazali što žele da poreknu Allahovo svojstvo ili bježeći od toga da ga ne poistovijete sa robovima? Bježeći da ga ne poistovijete. I zato, znači, nije dozvoljeno čovjeku da... To je pogrešno, a oni mogu, znači, za svoj pogrešani džtihad imati nagradu. Kod Allaha za uđer. Mogu, znači, imati nagradu što su, znači, ovaj, i džtihadili, želili najbolje, pa su promašli istinu. Tako da nije dozvoljeno, znači, sad da se neko od šarijskih učenjaka, recimo, osuđuje i da se o njom pogrdno govori. Mi imamo imame, braće šarijskih pravnika koji su imami ummeta, bez kojih se ne može zamisliti ni fikh, ni hadis, ni ništa drugo. Bez jednog Hafiz ibn Hadžara ili Askalanija ne može zamisliti hadijsku nauku. Kad bi rekao nema ibn Hadžara, hajmo njegove knjige maknuti, popaliti, ja ne znam šta bi radili kada bi imali Fethul Barija. I kada bi imali druga njegova knjiga poput Tehziba i ovaj, ne znam, Tađinul Menfe'a i Takribu Tehziba i njegovi dijela koje je pisao ovaj, taj veliki imam. Iako je ibn Hadžar nije on klasični, znači standard je onaj šarijski učenjak, nego ovaj sigurno razlikuje se znači od njega. Ali je imao znači u tom tumačenju, znači bilo je jeli, ovaj vid tumačenja metaforičkog. Njemu zadovoljstvo, pa ko bude zadovoljan? Šta znači biti zadovoljan? Znači da prepustiš stvar stvoritelju te barake od tamo. Kažeš to što me je snašlo, prepustam emr stvar mome gospodaru Azzawajal. Kao što je radio Jakub alejhisselam. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ja svoj jad i svoju tugu prepustam kome? Mome gospodaru. Snašlo mi je to što me snašlo. Pa je na kraju to bilo dobro po njega i jeli znate kako je priča Jusuf alejhisselam lijepo se završila. Ovaj i kakve su blagodati, kakva je blagodat dobila ta porodica. Prvenstveno poslanstvo. Pa čovjek prepusta stvari stvoritelju te barake tala i očekuje od njega nagradu znači za svoj sabr. A onaj ko se rasrdi, njemu pripada srdžba. Srdžba Allahova zvođa. A da ovdje bude srdit, misli se da ne prihvati ono što je šta. Došlo što je određeno. Iako čovjek ponekad, braćo, može biti u stanju tom gdje ne vlada sobom. Da bude u stanju, djeluje kao da ne prihvata Allahovu odredbu. A nije tako. Poslanik, sam kada je preselio, zar nije Omer i sukao sabri, rekao ko kaže da Allahov poslanik umro, ja ću gubiti. Je li to kao vid, bi se to moglo uzeti kao vid nekakvog nezadovoljstva odredbom? Kad bi bilo namjerno da neko ne pridi, nije i tako dalje, možda bi se moglo tako tumati. Ne, Omer je bio tako, tolika je ljubav prema poslaniku, sam se bila, da oni nisu mogli pojmiti da je on umro. I najveće iskušenje za ashabe je bilo kada su morali toga danas
zemljom prekriti poslanika sa osam. Za njih nije bilo većeg iskušenja na zemlji. Pa je Omer tako se ponao. Naravno, to nije bilo iz toga, nego to je posebno znači, stanje u kome insan znači, ne vlada sobom. Dok nije čuo, Ebu Bekra da je rekao šta? Da je proučio ajet u suri Ali Imran. Jest. Kako počinje ajet? Muhammedu Rasulullah. Muhammedu Rasulullah. Efe imate u kutilan kalebtum ala akabikum. Omen jenkalib ala akibihi fela jedur Allahe šeja. Ose jerzi Allahu šakirin. A efe imate u kutile. Ako bude umro ili ubijen, hoćete se vi, kaže, paganstvo vratiti? Pa je onda tek Omer otvorio oči, ja rab, kaže, je li ovo ajet u Kur'an? Jesu, mi smo to čitali, nismo mi to razmišljali o tome da bi Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, jednog dana mogao preseliti. Nije znači o tome, a to je, braće, lahko razumjeti. Danas, ne znam, ženi preseli muž ili dijete ili tako dalje, ne može sebi danima, ne može nikako doći sebi da je taj insan preselio. Pa što mislim da kada je u pitanju poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ashabi, koji njihova djeca i žene i porodice i roditelji nisu znači bili ni dio za njih, nisu značili znači ni jednu sitnicu u odnosu na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje se kaže ko bude zadovoljan. Ovim se dokazuje, neka ulema dokazuje da je zadovoljstvo na odredbi da je to vađib. To je odabrao Ibnu Akil. Dok Ibnu Temije kaže nije vađib. Jer naredba je došla za sabur, da trebaš biti saburli, ali nije došla naredba za šta? Za zadovoljstvo. Nego da čovjek bude samo, znači, saburli i da ne govori ono što srdi stvoritelja te barake oteana. Kaže šejhul Islam Ibn Tejmije, ima, kaže, jedna deređa veća od tog zadovoljstva. A to je da čovjek šta? Zahvali Allahu azzawajal na onome što ga snašao. Jer zadovoljstvo je stvar čega? Srca. A ovo je jezikom da zahvališ Allahu azzawajal, da kažeš Allahumma lakal hamd, a gospodo moj, tebi zahvala pripada, da bi se zahvali znači, na onome što te jeli snašli. Ima, spominje se jedan hadis, men nem jaspir ala belai, o nem jarda bi kadai, vide tekid rabben sivaje, ko kaže nije, ko se ne strpi na belaju kojim ga ja iskušam i ne bude zadovoljan mojom odredbom, kaže neka sebi traži drugog Boga. Kaže mu temije, ovo je laž, apokrifan hadis, to nije rekao poslanik, sallallahu, ali se nam već se kaže, to je od Israilijata. To je prenosio od Israilijata. Nije znači došao od poslanika, sa osim u toj formi. Ovdje imamo nekoliko mesela. Imamo prvo tefsir ajeta sure Tegabun. Ome yu'min billahi jehdi kalbe. Wallahu bi kulli shay'in alim. I o tome smo govorili u šta? U prošlom predavanju. I da je to sastavni dio imana. Da je to sastavni dio imana. Da je zabrana vrijeđanja potomstva. I o tome smo govorili u prošlom predavanju. I opasna prijetnja ili velika prijetnja, žestoka prijetnja onome ko udara svoje lice i cijepa svoju odjeću i poziva džahil, poziva da, džahilijetu. Dokaz kada gospodar azučeno želi čovjeku dobro, a to je šta da mu požuri kaznu na dunjaluku. Kada mu želi loše, a to je da mu odgodi kaznu za ahiret. Jer kako god, braće, da bila dunjalučka kazna, kakva god da bila, ona najveća dunjalučka kazna nije, nema je ni na margini u odnosu na najblažu ahiretsku kaznu. To je znači neuporedivo. I zato čovjeka što snađe od bolesti, nedaća, nevolja i tako dalje, to je sve sitnica u odnosu na ahiretske kazne. Dokaz kada uzvišeni Allah azzawajal voli čovjeka ili ova naznaka. Naznaka da, kada voli čovjeka, kada ga iskuša. Zato je, braći, čovjek, to je, pazite, braći, to je alamet. To je naznaka nekakva. Ali nije šta, kategorički, ne mora znaš svako ko je iskušan da ga uzvišeni Allah voli, ne. Ali može biti od znakova da uzvišeni Allah voli tu osobu. I zato bi čovjek u iskušenjima trebao biti bolji. A kaže, Allah jahi, kako mi je sin preselio, prestao sam klanjati. Pa tad si trebao još biti još pokorniji gospodaru azzawajal i još mu se više, jel tako, pokorniji. Ne, kako mi se desilo to i to, jahi, prestao sam klanjati više. Ne klanjam više ili ne znam, ne dajem više zekijat ili slično tome. Pa je to samo alamet, a nije kategorički dokaz. Da je zabranjeno čovjeku da ne bude zadovoljen, odnosno da je srdit Allahovom, jel, na Allahovoj odredbi. I deveto, nagrada koja pripada čovjeku zbog
belaja koje, da kaže, na kojima se jeli strpi. Ovo je, znači, bilo nešto o poglavlju, da je od vjerovanja u Allaha, da se čovjek strpi na Allahovoj odredbi. Allahu te alamu, sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala ali asrme. Na pitanje, broć, vezani za ovo, ima to da budu. Svakako da čovjek mora, znači, imati pri sebi, da bi ga čistili iskušenje, da bi ga čistili od grijeha, mora pri sebi imati osnovu imana. Asl iman mora imati pri sebi. Jer čovjek nemusliman koji prolazi kroz iskušenje, znači neće imati za svoj sabor, neće imati nikakvu nagradu, iako se strpi, jer to nije strpljenje radi Allaha za uđelom. Jer on ne vjeruje u osnovu Allaha. Tabarakatala. Mora, znači, imati pri sebi osnovu imana, taman da bio griješnik i strpi sa onome što ga snađe, ako bude da će mu to biti čišćenje od grijeha. Ti će ono na početku govorio za iskušenje. Mi znamo da nije ispravno da čovjek sa muslima sam traži iskušenje, znači da moli Allah da bude iskušenje. A opet, ovo sad, iz ovoga predavanja, ovo vidimo, ako čovjek ima iskušenje, znači to je dobro za njega, za njegov vjer, znači da sad, šta sad, znači, ne smiješ tražiti iskušenje, ako i ne imaš, šta onda? Ako čovjek nema iskušenje, znači treba da zapita se, jeli, da sad nešto nije u redu. A ovdje treba samo dvije stvari pomijeniti. Znači, ono što je došlo, znači, od iskušenja, to je Allahova odredba robu i da se strpi, znači, na njima. A ne da on sam traži iskušenja, jer ti možeš u dobroti, kada si u blagostanju, ti ćeš Allahu zahvalivati. Nemaš iskušenja, ali ćeš mu zahvalivati na njegovim blagodatima, pa opet imaš nagradu što si pripisao njegove blagodate barakat na njemu. A onaj koji je iskušan, on mora saburati. Pa je čovjeku lakše da zahvaljiva u blagostanju nego da sabura šta u... To je kod većine ljudi tako, kod pojedinaca mu je bolje da bude u zlu. Jer dok je u zlu, miran je od njega svako. Jer da se malo digne, da malo digne glavu, ne bi nikoga ostavio na miru. Tako da je čovjek, ako nije iskušan i ako s te strane ne uzme nagradu, uzet će je gdje? Zahvalivanjem Allahu i činjenjem dobrih djela. Čovjek koji je iskušan u stalno nekakvim iskušenjima, može on činiti dobra djela kao onaj koji je zdrav, koji je u blagostanju i tako dalje, ima i metak i zdravlje? Ne može. Pa su putevi, znači, za uzimanje nagrade otvoreni svakome. Nekome kroz iskušenja da tu uzme nagradu, a nekome kroz, na drugi način, ili kroz njegovo zdravlje i blagodat koje ima, da takav da... Ono što je bitno za čovjeka jeste da ne traži sam da ga uzvišeni Allah iskuša i da moli Allaha za želju da ga sačuva iskušenja koja ne mogu podnijeti. Ja sam čuo sad, ne znam, za hadis od posljednika, sam da jednom dobio Allah, da Allah uči da jedan dan bude gladan, pa da od njega traži da ga nahrani. Od poslanika sa osreme. Nije dovio da bude, nego poslanik je sa osreme, tražio je da njegova opskra bude jedan obrok. Znači, tražio bi Allahume iđal rizka ala Muhammedin kuta. Učini da opskra porodice Muhammedova bude, znači, ono što mi je dovoljno za jedan dan. Pa kad dođe naredni dan, ponovo tražio da Allaha zođe. To je, znači, dovio. A to je tako u tom kontekstu da jedan bude gladan, pa da drugi ne znam. Hadis koga bilježi imam Nesaji u svome dijelu Sunan al-Kubra od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la yajma'ani finnari ili la yajtami'ani finnari muslimun qatala kafiran thumma saddada wa qarab. Neće se spojiti u džahennemu musliman koji ubije nevjernika, potom popravi se i ustaje na pravom putu. Neće, znači, obdvojiti se završiti u džahennemu. Wala yajtami'ani fi jawfi mu'minin gubarun fi sabilillah wa fihi jahannam. I neće se spojiti u unutrašnjoj utrobi čovjeka. Misli se, neće u utrobu čovjeka ući dvije stvari. Prašina na Allahovom putu, ili udišujući prašinu, hodajući, i zapah džahennema. Znači da će biti, jel tako, čovjek će biti pržen džahennemom i njegovo tijelo i tako dalje, njegova utroba i tako. Pa se to neće spojiti jer to je, jeli, zbog njegovog truda koga uložio na Allahovom putu. I kaže se na kraju: wala yajtami'ani fi qalbi abdin al-iman wal hasad. I da se neće u čovjeku srcu spojiti vjerovanje i zavist.
To znači suprotnosti. Jer ako ima jedna, ne može biti. Ako imaš ispravan iman, on ne da ne dozvoljava, jer ispravan iman to je filter. On ne dozvoljava da prolazi tu zloba, zavis, ne znam, mržnja i tako dalje. Čovjek koji se izašao iskreno na Allahom azzawajal putu, pa to je najvrednija stvar, jeste da upraši svoje stopala na Allahom putu. Tako da su to ovaj stvari koje su ovaj, suprotne i ne mogu se naći, znači, na jednom mjestu. To ti ukazuje, znači, ako uradiš to, neće se desiti šta? Ono drugo. Pa kolika je blagoda da imaš iman, a da u srcu nemaš zavist? Koliko ljudi zbog zavisti svoja djela spali i ovaj, negiraju Allahu odredba za ođela zbog toga? Ili čovjek koji ovaj, izjeđe ljudi da se boru na Allahovom putu i da onda bude kao onaj čovjek što izišao i borio se i kaže poslanik, on je šta? On je džehennem, on je u džehennem. Nije bilo iskreno. Da je uprašio, ali nije uprašio radi Allaha za ođela. Jeste. Čovjek koji, na primjer, na iskušenjima istraje, recimo, godinu, dvije, pet, deset, dvajest, strpi se, koga Allah radi, da to smatra isto u borbu, mislim, nagrada borbi. Pa dobro, nagrada džihad čovjeka može biti na različite načine. Džihad čovjeka, za ženu je džihad hađi umra, kako došlo u hadisu. Džihad može biti, a džihad alima je pero da piše i da odgovara, ne znam, ljudima koji napadaju na islam i da otklanja šubhe i nejasnoće oko islama. Jeli, džihad je ponekad tvoj da budeš pored majke da je služiš kada je na samrtnoj posteli, kada se ne može poslužiti da budeš u njoj. Džihad je tvoj ponekad da budeš, staneš uz udovicu i uz jetime i tako da ih podržava. Džihad ima različite oblike, jeli, vidove. Ali ono definitivno što je neispravno jeste da bude, da se podcijeni najveći džihad, a to je džihad borbom, jeli, oružjem i svojim životom na bojnom polju, da Allahova riječ bude gornja, da se on podcijeni pa da se stavi nešto ispred toga, kao što je hadis kome se kaže vratili smo se iz velikog džihada u mali. Ili iz malog u veliki. Bili su u borbi, pa se vratili, pa ošli da zikre. Pa se vratili iz džihada u zikr. Pa je zikr veliki džihad, a džihad je na bojnom polju mali. To je batil hadis, ne ispravan. Znači, tako da je ovaj vidovi džihada su različiti. Čovjek, jeli, džihad čovjeka jeste da ustaje na Allahovom putu i da se drži njegovih propisa. To je džihad, to je vid džihada. Šta da bi uradila? Majka da bi zaštitila dijete, pa se zakunje nešto što nije. Pa poslije se to onda uspostavi da tako nije prizna, da je to ona je, nije isto rekla, traži halala i jel, kakav je postupak? Zakunje se Allahom. To je lažna zakletva. To je lažna zakletva. Tu treba te oba, bez obzira. Tu treba, znači, te oba, jer čovjek da se laže zaklenje, ovaj, to je zabranjeno. Ne, samo je, znači, tu je te oba. Znači, jer zakletva se iskupljuje kada se prekrši. A neko ušao i kaže, jesi li to uradio? Nisam. Jesi Allaha? Kaže, Allaha mi nisam. A jeste. Je li on prekršio zakletvu? Je li nije? On nije prekršio, on se krivo zakleo. E ta kriva zakletva hoće te oba. Znači, tu nema šta. Kefara. Ima, znači, neke stvari, čovjek napravi prijestup i ovaj hoće. Čovjek se u Ramazanu sjedi sam i kaže nešto. Prekinčava, vrućilo, ovo nešto ugrijelo, danas upeklo. Prekinčava i popije čašu kisela i ručaj. Ima li kefaret? Će poziv dva mjeseca uzastopno? Neće poziv dva mjeseca uzastopno. Nego će šta? Te obu. Učiniti Allahovu izražavu i ne postaje ga. Ali ko bi je prekinuo sa intimnim odnosom sa ženom, e onda vrijedi šta? Onda je kefaret. Znači, ponekad ima, jel, djelo? O jedan i drugi su radili, prekinuli šta? Post. Ali je iskupina različita. Kod jednog će biti oba, kod drugog je šta? Znači, kefaret, da, posti duplo. Dva Ramazana da posti. Postoji, znači, dva mjesta za stupnje. To zašto je došao? Zato što je došao tekst. Ne možemo kazati sad, isto je, i onaj ko popije čašu vode, i onaj ko ima intimni odnos, isto je, on je prekrio jedan drugi, ima da napuste dva mjesta. Nije isto. Za ovo je došao dokaz, a za ovo šta? Nije. A šta ako žena isto pitnje, porekne, kaže, nisam nikad valio nešto, pa poslije to porekne ili kaže, nije to, to je bilo ljubke, evo ti tako. Onda čovjek otvori ormar, ormaru ima šta?
kajš. Pa dobro, poslanik je to ukazao na tu činjenicu, tako. Rekao je, kaže, da i da neko od vas čini dobročinstvo cijelog života i jedan put ne valja, kazat će, mara i tu hajri makat. Nisam nikad nikako dobro vidjela. To je priroda žene, znači jeste da ona tebi to nekad jednog dana jeste, zalijepi da ti znaš da... Jeli? Še, kako se ponašati na, kad se nađeš u situaciji da na mezar da se uči talkina? Ma ništa, samo se malo pomiriš u stranu i stojiš. To je, oni sjedu dole uči talkini, tako da ti se pomiriš samo malo u stranu i nije čovjek ovaj... Može čovjek tu čuti dovit, onda stane i da dovi da uči nešto. Nije znači ovaj, nije duže, ne mora znači on nužno da mora pobići s tog mjesta i slično tome. Odmah ne se u stranu, dovoljno to što se čovjek odmaka u stranu, time znači, ovaj, jer ja da sam to podržavao, ja bi stao tu, kao i vi na taj način. Ja sam pomirio u stranu, to moje samo pomirenje u stranu ukazuje, jel tako? A ja ne moram uvijek, jel, gdje se nađe nešto, ne znam, bilo šta u džami, ljudi sjeli, halka ima zikra, zajednički sjede zikra, onaj tespi veliki, onaj što ima 18 metara, onaj, koji ste vidjeli onaj što ide? Nisi vidjeli onaj kružni. Veliki tespi, znači ja ovdje tespiham i tamo predsjednik džemata vuče sebi do abdija, abdija dol do mentora i svako. I to kruži taj veliki tespi. To kad u... A ne, niste vi to vidjeli? To je čistota, to vam je čistota gore krajnje, nemate bidata. Molim? Te monstriram tako da ne bi ovaj, da se niko ne bi našao prozvan. Ja dodajem da taj desni spod umtinu zavrati nekom na 700 km. E sad ovaj, i čovjek sada uđe, kada bi sjeo kod nje uzeo tespi, znači on bi na isti način podržao to. Ali čovjek ode tamo ušao u džamiju, sjeo, klanja dva rekiata i zastupio da uči Kur'an. On je blizu njih. Ili podržava? Onda podržava, pa što je došao, znači dubio. A nisam ja dužan da gdje god vidim ovaj, nešto još da radim, onda tarije ja odmah iz džamije bježim ovaj. Onda nemoj ulazni u harem. Moj ulazni u harem, jer u haremu ćeš naići, jel tako? Imaš bidata, imaš teblig, onaj prenošenje iza imama. Tekbir, oni tekbir. Allahu ekber, Allahu ekber. Sam je Allah, Rabbena, oleken, tamo iza imama. Kakva potreba? Oni zvučnici, znači, u Medini, onaj savremeniji razlasti uređaj na svijetu. Nigdje nije napravljen kao u Medini. Posebno napravljen za Medinu. Nema ga na zemlji. I sad ovaj mora iza njega. I ulema kazala da je to bidat, da je to ono, ja sam ušao, ja nisam ušao tu, niti to podržavam, niti to volim i tako dalje. I čak je, mislim da je ovaj, neka ulema govorila da je pokvaren namaz ovaj koji se klanja na takav način. Ne vama koji klanjate iza imama. Što ste spremali? Onaj koji prenosi. Onaj koji prenosi, njemu je pokvaren. Znači, sad, Jarab, gdje sam ja do sad bio, šta je sa mene? Pa smeta, naravno smeta. Ti dođeš, taman dođeš ovaj... I onda on, imama, koncentracija tu, znači, opala. I to je bilo sa potrebom. Ali to ima, znači, u određenim džamijama i... Boru. Desilo se jednom džamatu, onaj, zbrojima akšama, i to je na akšan, to će par čujemo ući ja, kurama, tamo druga postorija, u sastere. Ništa, to će, da smo mi farš planjali sve, da on uči. Kad smo završili farš, ovaj, došao jedan brat tamo, vidio mladić, tako jedan kuran, kuranići. I nam ono rekao, vam se planjali. I poslije on njega pitao, što ti rekla, šta je to? On rekao, ne mogu ja. A što? A kaže, pio se niče alkohol, a kaže, ima hadis 40 dana, onaj, nama se ne prima. I sad nije da panja, a uči kuranića komijeta, vam onaj, treba se reći, mi predaje 40 bičeva da trebamo udariti za alkohol. Ako se držiš hadisa, onda držimo se u globalu, svi hadisa, nemoj samo birati ono što te paše da sjediš tu i da ne klanjaš. Taj nije razumio. On, njemu se namaz ne prima, ali mora klanjati. Ti namaz moraš obaviti, ali se ne prima. Ali ako on popije alkohol i ne mora klanjati, pa to je njemu nagrada. On sjedio na rahatu. On sjedio na rahatu. Ne, ti moraš klanjati, ali ti nije namaz primljen. Nikako, znači. Ali dobro, hvala Allahu, dobro je to opet, to je dobro je, kažemo, dobro je pod navodnim znacima. Hvala Allahu da je on došao tu i uzeo Kur'an i shvatio da je pogriješio u tome, hajde, treba znači sa njim lijepo da se to, jel, ovaj, da se to prevaziđe i da se pokaje, inša.
Ja, Rab, da je nama takve omladine koji dođe popi alkohol, dođe u džamiju i da osti za svoj grijeh. Da osti, znači da je to, da je to zabranjeno. Jer mi nismo danas u situaciji da biramo nekako, nego biramo samo onaj minimum tražimo. Samo da dođe u džamiju, na bilo koji način. Što je sađenje živoga cvijeća po kaboru? Ništa, ne može. Nije dozvoljeno. Mi je dozvoljeno bilo čime, znači, kabor praviti, znači, jer, pazite, braću, cilj kabora je kad pogledaš u kabor da te posti našto, na ahiret. A ti pogledaš u kabor, a ono mramor se presijava, ljepota, ja robka će vam. Ti bi tamo, zbog čega? Bog mramora, i ti bi šao tamo, kao ovo je, ovi ovdje ljudi, njima ne posjećate nikako da tu imaju ljudi koji imaju kazne, koji imaju da tu završavaš, nego ti napraviš kabo, lijepo cvijeće oko kabura i tako dalje. To nije bila praksa selefa. Znači, praksa jeste, znači da se kabore održavaju, da se očiste, da se trava lijepo pokosi, ako ima trava, se to sve nesmeta, to je sve u redu, ali znači da se tu sada posebno gradi cvijeće, da to nije, ovaj, to nije dozvoljeno. Znači, ako ima grijeh, ko znači grijeh nad o tim kapcima? Čovjek umrla žene ili živi? Pa ne, onaj ko inicira to. Naprimjer, presela žena, ona ima muža, ali ima ona i babu, ima i brata. Muž i babu i braća hoće da napravi njoj mramor, naprimjer, oko, da gradi. Muž neće, bori se protiv toga. On nisi dužan da pravi zbog toga scene da dođeš ovaj, i ti sa svojim plamenom na mezar i pa ćemo se obračunavati na mezaru. Ja sam fino, to je zabranjeno, ne dozvoljavam, borim se protiv toga. Kad vidim da će šteta biti veća od koristi, onda ovaj, ko to radi, znači, i ko to podržava, i ko je, jeli, agitator svega toga, on osnosi odgovornost. Isto kao na svadbi, na ženazi. Ovaj, neko predstavlja na ženazi, ti kažeš, ja ne bi živ bio sad te sve ceremonije tamo što nisu po sunnetu. Ali se tu, nisi ti sam. Ima tu, jel tako, ti si sin. Ali imaš ti još dvojicu, braće, jel tako? Ovaj. Došli švedske, gore švedkinje oženili. Došao me gore, vidio ko Šveda, kako je to, jel tako, uređeno sa mramorom i ombi mami, ko Švedima, jel tako? I ne možeš, ti se bori koliko možeš. Ne, to nije po našoj vjeri, to nije, znači mama to nije nikada tražila. Hajmo uraditi nešto, hajmo, alternativa je da napravimo negdje put na ime naše mame, pa da imamo nagradu svakoga ko prođe. No, kažu, ne, mora biti mramor i završeno. Je mrtva glava, je mramor. To je onda tvoja stvar. Ja nisam zadužen, znači da moram to, znači silom sprečavati. Dokle možeš da spriječiš na lijep način, da to bude znači produktivno, ako vidiš da će biti zlo veće, onda ko to radi ima znači grije. Konferencija je sad donijela zakon. Vezi čega? Napokon su to, ima svaki znači džematija mora potpisati da se mora sadržati. Tu sam vidio sad u džami, ako sam dobro. To nisam čuo lijepo. To ima ovdje isto tako da zabrano ove mezare. Čata, ako to stalo u Kroaciji, mislim da je bilo i u Gradišci. Jedna žena napravila, a prije toga se potpisala. I napravila je veliko tako taj pravo. I došla je islamska zajednica i sve to iskupala i tamo odjela. I onda ona hoće da ih tuži i nju sam pokazala. Evo je dogovor. Moraju svi potpisati džamatlije, znači da se moraju Tavam, to je, alhamdulillah, ide nabolje. Dobro, to je problem je tu do ljudi, znači nije tu, ovaj, znači, to nikada nije bilo, jer islamska zajednica nema do toga konkretno korist, da oni sad nešto, jel, mramor i tako dalje. Ali eto, inšallah htjela da će stvari mijenjati, da samo sigurno da za neke stvari treba sabora i teško je to sve iskorijeniti, znači, najveći problem u narodu. Narod da neće određene stvari, da nije, jeli, da mu to nije u krvi, odnosno u negdje urezano u razumu da tako radi, lahko bi se stvar mijenjala. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.